Pa najpre da kažem da je Prvomajski cvet najveći objekat što se tiče vrtića u našem gradu i po površini i po veličini zgrade i po veličini dvorišta, ali da je nekih desetak i više godina možda bio zapostavljen i od strane roditelja i od strane nas koji smo ulagali novac u druge vrtiće i došlo je na red da se i Prvomajski cvet potpuno obnovi i da mu vratimo stari sjaj. Prošle godine smo ga priključili zajedno sa osnovnom školom Dušan Radović na novi sistem izvor grejanja, tako da je sada grejanje perfektno, kako sam razumeo od direktorke, nema ni jedne žalbe. Inače, da podsetim da su se ranije roditelji žalili na kvalitet grejanja, naročito od trenutka kada je prestala da radi kotlarnica u 1. maju. Ove godine ćemo uložiti 4,5 miliona dinara iz gradskog budžeta u sređivanje donjeg sprata vrtića. Rade se sva kupatila, rade se i obnavljaju se dve nove kuhinje i vrši se prigrađivanje nekih velikih prostorija unutrašnjosti za potrebe novih vaspitnih grupa. Trenutno imamo 13 vaspitnih grupa i 307 dečaka i devojčica koji su upisane u ovaj vrtić, a stvorit ćemo uslove za negde još stotinak i više dece, naročito kada završimo drugu fazu koju radimo zajedno sa ministarstvom, odnosno sa ministarkom bez portfelja Slavicom Đukić-Dejanović, koja je odobrila na konkursu 10 miliona dinara za vrtić Prvomajski cvet, a naš učešće će biti 2,5 miliona. Dakle, kad saberemo sve ove cifre, u ovoj godini će biti 17 miliona dinara uloženo u ovaj vrtić. Dobit ćemo nadogradnjom negde oko 300 kvadrata novog prostora, dobit ćemo nekoliko novih vaspitnih grupa i stvorit ćemo uslove za blizu 500 mališana da mogu da idu na sasvim propisani način u adekvatnim prostorijama, po prostoru, po uređenju, po kvadraturi, prostoru koji je sasvim odgovarajući za vrtić. Dakle, mislim da je to ravno izgradnju novog vrtića, jer ova nadogradnja od 300 kvadrata je skoro kao izgradnja novog vrtića Bambi, a da vas podsjetim da je to zadnji vrtić koji smo gradili, koji se lepi za vrtić Lane. Uložili smo i ulažemo i u druge vrtiće, svake godine pomalo. Ove godine smo odvojili 197 miliona dinara za funkcionisanje predškolske ustanove Čikajeva Zmaj, to je negde oko 1,5 miliona evra i mislim da su to značajna sredstva i da ulažemo značajne napore da deca u Pirotu žive na jednom višem nivou nego što je to možda prosek u Srbiji. I ja sam siguran da ćemo mi na ovaj način eliminisati liste čekanja i daj Bože da ima još više dece da ima potrebe da i druge vrtiće nadograđujemo.